Jedna od najvećih srednjih škola na području Tuzlanskog kantona, Mješovita srednja škola u Živinicama, početak školske godine dočekala je bez grijanja, a u drugo polugodište ulazi sa novim kotlom na pelet. Mi evo konačno imamo, da kažem, adekvatno grijanje kad je u pitanju Mješovita srednja škola u Živinicama. Prezadovoljni smo novo instaliranim kotlovima kad je u pitanju sistem grijanja na pelet. Nabavka peleta je završena, mi imamo trenutno na stanju negdje oko 115 tona peleta, tako da ne vidimo da će biti neki problem kad je u pitanju, znači, sistem grijanja. Mi smo spremno dočekujemo početak drugog polugodišta i školske prostorije su adekvatno sad zagrijane, a naravno, znači, i u ponedjeljak će biti spremne. U ponedjeljak se na nastavu vraćaju svi osim tri predmetna profesora koji su za sad u izolaciji zbog koronavirusa. Tokom januara iskoristili smo priliku i za kolektivna stručna usavršavanja, za organizaciju seminara u saradnji sa Pedagoškim zavodom i Ministarstvom obrazovanja Tuzlanskog kantona. Tako da i kad je u pitanju sama, znači, priprema uposlenika, ona je izvršena na adekvatan način i mi spremno dočekujemo početak drugog polugodišta. Ministarstvo za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona jučer je od Kantonalnog pedagoškog zavoda dobilo zbirni izvještaj o broju zaraženih u školama. Stanje nije alarmantno, kažu. Jeste došlo do povećanja broja zaraženih i učenika i zaposlenika, ali ako imamo u vidu da na području Tuzlanskog kantona imamo 50.000 učenika u osnovnim i srednjim školama, a najnoviji podatak je da je 200 učenika zaraženo. To je negdje manje od 0,4% učenika, tako da cijenimo da to nije neki alarmantan podatak. Od 5.000 zaposlenih u osnovnim i srednjim školama zaraženo je 86 osoba, a nekima od njih period izolacije proći će do ponedjeljka, kad će početi nastava. Ukoliko bude potrebe u pojedinim sredinama, u pojedinim školama, ako se javi veći broj zaraženih učenika ili nastavnika, mi ćemo u saradnji sa školama i pedagoškom zavodu sukcesivno donositi određene odluke i preporučiti tim školama da pređu na online nastavu za pojedinu školu ili, ne znam, pojedino odjeljenje unutar škole. O epidemiološkom stanju u školama nove podatke Pedagoški zavod i Ministarstvo za obrazovanje Tuzlanskog kantona će imati za 7 dana. Ukoliko situacija ne bude zabrinjavajuća, nastava se neće prekidati.